Tačka broj 14. Informacija o stanju i materijalnom ekonomskom položaju penzionira na području opštini Šamac. Molim predlagača, pošto je upravo ušao, da da uvodnu riječ prvo načelnik službe za društvene djelatnosti, gospodin Slobodan Stojić. Gospodine Stojiću, prihvatili smo izvještaj o uspjehu vladanja učenika, iako niste bili prisutni. Hvala govornicima. Izvolite. Sad dvije rečenice prije ove informacije, da upoznam Skupštinu, da je informacija znači sadržana sačinjena od strane udruženja penzionera. Pa predlažem Skupštini da dozvoli predsjedniku udruženja da dane uvodno izlaganje. Hvala. Jel prihvata Skupština? Naravno. Izvolite. Ovo je jedna, dok se predsjednik udruženja penzionera pridruži nam na govornicu, da kažem da ovo je jedna, molim vas sam za tišinu, jedna nova informacija koju imamo od ove godine u programu rada Skupštine i smatram da, da postoji realna potreba za jednim ovakvom vidom informacije da se informiše naša Skupština. Izvolite, gospodine. Čast mi je zadovoljstvo što u ime penzionera mogu da pozdravim na jednom mjestu uvaženog načelnika, uvaženu predsjednicu, radno predsjedništvo, sve vas odbornike i medije. Drago mi je što ova informacija ide na dnevni red ove godine, jer je jedno vrijeme bila u jednom informativnom mraku, zato što je nije stavljena na dnevni red, neće opuštati u razloge, međutim od ove godine ova informacija, kako je sama predsjednica rekla, ide u dnevni red. Cijeneći vaše vrijeme i da ste dobili materijale i čitao što vas je interesovalo, ja ću vrlo kratko 3-4 stvari da rekli. Nas je penzionera 2340. Od nas toliko penzionera, 1740 je učlanjeno u udruženje penzionera. Šta hoću time da rekli? Zato što udruženje penzionera se finansira iz dva izvora. Jedan je izvor od vlastite članarine koju uplaćujemo na ovom trenutku 2%, a drugi izvor je od dotacije Skupštine opštine. Sa zadovoljstvom ističem da je prošle godine Skupština opštine doznačila 3.000 za sanaciju objekta i ove godine prema finansijskom planu kakav smo dogovorili sa nadležnim načelnicima iz kabineta, već je doznačena polovina po tom finansijskom planu. Se zahvaljujem na doznačenim sredstvima, naravno, bit ću optimista očekivati do kraja godine da će biti izmireno i ovo ostalo. Ja, široka je materija govoriti zašto su penzije ovakve kakve jesu. Vi ste vidjeli tamo informacije da manji broj penzionera, odnosno od njih blizu 300, ima penzije koje su ispod 200 i 250 maraka, takve penzije se ubrajaju u minimalne i po nekoj logici takvim ljudima koji uživaju takve penzije potrebna, neophodna ili neka subvencija, da li to u vezi struje, komunalija i tako dalje, ili neka veća sredstva. Nažalost, mi nismo u prilici, još ću to reći, nismo u prilici još uvijek na nivou države da regulišemo usklađivanje penzija sa platama. I zato su penzije ovakve kakve ja prenosim stavove drugih odgovornijih od mene i tako dalje i drugčiniti, hoćiniti smijem tumačiti. Dakle, nema usklađivanja penzija, nego ovo povećanje. To su dva različita pojma što ja nisam znao maltene do prije godine, dvije dana. Evo i sada su na pomolu još 2,5% povećanja. Naravno, kad dođu i oni drugi izbor, bit će još bolje i tako dalje. Međutim, ono što hoću da kažem, puno je sjaset je toga što utiče na visinu penzije. Ja ću se zahvaliti Skupštini opštine na sredstvima koje nam je doznačila, zamoliću da za naredni period to isto doznači i ja ću reći da su penzije, ono što je bitno i dobro, to je da imamo izuzetno dobar rad udruženja penzionera, istina Nikola će sada otići, sekretar. Druga stvar, da imamo izuzetno sada pojačanu dobru saradnju sa kabinetom načelnika, sa nadležnim za društvene i privredne djelatnosti, odnosno sa svima u kabinetu, što je meni izuzetno drago. Očekujem, dakle, pun sam optimizma da će biti bolje u narednom periodu, a kad su uslovi rada u pitanju, onda moramo istaći da imamo uslove rada najbolje na regiji.
S ponosom to ističem, jer ste i vi učestvovali sa vašim odlukama u doznačavanju sredstava u sanaciji tog objekta. Sve ostalo možete pitati, ja sam spreman, ali znam da ste pročitali što vas je interesovalo. Ja volim ako bi neko ju pitao. Hvala. Hvala vam. Izvolite, otvaram diskusiju. Ima li prijavljenih za diskusiju? Ako nema, pristupit ćemo o glasanju. Prisutno je 24 odbornika. Mirko Lukić je izašao na momenat. Znači, ko je za prihvata informacije o stanju materijalno-ekonomskom položaju penzionira na području opštine Šamac? Hvala. Protiv, uzdržani? Nema. Sa 24 glasa za, nema protiv, nema uzdržani. Hvala vam, gospodine Ljubo. Prihvaćena informacija o stanju materijalno-ekonomskom položaju penzionira.